Pazite, podvucite sa 3 crte. Koliko prije braka budeš daleko od harama, toliko ćeš uživati u braku. Veoma bitno, dobro zapamtite. Allahov sunnet je na zemlji. Men terake še'en lillahi awadahu Allahu khayran minhu. Hadis Božijeg poslanika, iako kod njega postoji razilaženje da li je vjerodostojan, ali kao pravilo je vjerodostojan. Ko ostavi nešto radi Allaha, Allah će mu to nadomjestiti boljim od toga. Imate naše braće i sestara, pazite, za sve ima mjesto, ali čovjek prije braka imao 30 žena. Žena prije braka imala velike afere i onda dođe u brak, njima nije više brak interesantan. Ne da im Allah da uživaju u tom braku jer im je sve dosadno. Zato znači čuvajte se harama prije braka. Naročito harama koji su vezani za brak. Jer što više se budeš čuvao harama, Allah će te više počastiti da uživaš u braku. Jest, razumijem, teško u današnje vrijeme, hajde da kažemo pod navodnim znacima ostati normalan, ali strpi se radi Allaha, Allah će ti dati nešto mnogo bolje. Ovo dobro zapamtite. Budite svjesni činjenice da što bude više grijeha, da zapamti da ćeš se manje naslađivati i uživati u svom braku.